Drugo izdanje turnira okupilo je 110 šahista i šahistkinja uzrasta od 8 do 22 godine. Takmičenje otvorio savjetnik predsjednika opštine Vojin Striković koji je odigrao prvi potez. Želim da vas pozdravim u ime predsjednika opštine Nikšić, gospodina Marka Kovačevića, koji je stao iza ove i ne samo ove, nego svih onih događanja i svih onih dešavanja koje imaju sportski i kulturni karakter. I naravno u njegovo ime želim da vam poželim sreću, da ovaj turnir prođe lijepo i, što bi rekao Arsenije, da pobjedi najbolji. Naravno, želim da vas pozdravim i u svoje lično ime kao čovjek koji dolazi iz kabineta predsjednika opštine Nikšić, i da podijelim sa vama moju radost i moje zadovoljstvo što se jedan ovakav turnir, što se jedan ovakav događaj dešava u Nikšiću, a posebno što se događa u ovome dijelu Nikšića kao što su Ozrenići. Prisutnima su se obratili potpredsjednik Skupštine opštine Nikšić Arsenije Lalatović i direktorica osnovne škole Radoje Čiznović Milena Danilović. Dobrodošli u naše Ozreniće. Izuzet nam je čast i zadovoljstvo što po drugi put ovdje u Ozrenićima organizujemo ovaj turnir. Ovaj naš turnir ima i simboličan naziv, a to je turnir mladosti, turnir mira. Moja je želja da danas svi pošaljemo jednu zajedničku poruku, a ta je poruka mir, a ta je poruka da sva djeca budu vesela i srećna. Dobrodošli u osnovnu školu Radoje Čizmović. Izuzetna nam je čast otvoriti danas vrata vama, pozitivnim, pametnim, mladim ljudima i pružiti vam priliku da kroz današnje nadmetanje razvijate zdrav takmičarski duh i svoje šahovske vještine. Nadam se da ćete danas imati puno uspjeha i da ćete uživati u lijepom druženju. Miodrag Prijević, direktor omladinskog šahovskog kluba Mladost, izrazio zadovoljstvo što turnir ponovo ima međunarodni karakter. Ja bih želio sve da vas pozdravim i da vam se zahvalim na ovom masovnom učešću. Ovdje su prisutni šahisti iz Crne Gore, iz okruženja, iz Bosne i Srbije, iz inostranstva, iz Rusije, Ukrajine. I što mi je posebno drago i što čini draž ovoga takmičenja. Pomenimo i to da je na turniru igrano 7 kola po švajcarskom sistemu. Za najbolje po kategorijama, kao i u generalnom plasmanu, obezbjeđeni su pehari i medalje.